kako neko koji je apsolutni početnik može da dođe da puca? Treba li da uzme instruktora, treba li da ima svoje oružje, da zna neke osnove, kako počinje? Uslovi u svim klubovima koji čine Savez za praktično streljaštvo Crne Gore su isti. Tako da članstvom, odnosno ostvarivanje prava za aktivnu članarinu u jednoj godini vas sleduje logistika i obuka na ovom strelištu, bez obzira da ste član bilo kojeg kluba u Crnoj Gori. Kad neko dođe na pucanje kod vas, da li donosi svoje oružje ili koristi vaše, ili može da donese i svoje, da ga koristi, kako? Postoje različite varijante. U svakom slučaju, članstvom u klubu, bilo Češka zbrojevka ili u ovih ostalih pet klubova, svaki klub ima i registrovano oružje na nivou kluba. Znači, vlasništvo kluba, odnosno, to je osnovno sredstvo rada, sportska oprema kod nas. Tako da ne mora da donosi svoje oružje, ima oružje kluba, sportsko oružje, ali može i da kroz klub ostvari pravo da pribavi svoju ličnu sportsku opremu, odnosno sportsko oružje, i onda donosi svoje. Uslove, naravno, u svakom slučaju da po zakonu, poštujući zakon o oružju, bilo ko koristi strelište, odnosno upražnjava trening, ima oružni list sa važećim datumom. A ukoliko neko želi to svoje pucanje da digne na viši nivo, da počne da se takmiči, kako se dolazi do takmičenja, gdje se takmičenja održavaju, da li ljudi iz Crne Gore idu u inostranstvo? Pa osnovni, kao u svakom sportu, znači osnovni dio priče jeste da dobijete obuku koja je u okvirima pravilnog. Nakon toga, naravno, sve individualni nivo, zavisi koliko energije želite da potrošite, vremena, nažalost, i novca, i to je jednostavno neki ključ za napredak. U ovom drugom dijelu pitanja, da, dosta putujemo, idemo na međunarodne mečeve. Savez za praktično streljaštvo Crne Gore je nastupio do sada na mislim, 3 svjetska prvenstva, 5 evropskih prvenstva, veliki broj međunarodnih takmičenja diljem Evrope. Muškarci i žene u ovome sportu. Da li se žene takmiče, da li su žene... Rodna ravnopravnost je u našem savezu u svakom smislu, naravno. Jednake su sa nama, naravno, to su naše kolege i koleginice. Opet, naš sport je statutom međunarodnim definisan tako da se svi takmičimo među sobom, ali izdvojena je klasa koja se zove lady. To znači da se i naše koleginice dame između ostalo takmiče i sa nama, ali su opet bodovane i u varijanti, što bi rekli, nježnijeg pola. Aktivnosti u Crnoj Gori koje su vezane za takmičenje su podijeljena još u ovoj godini na dva segmenta, zimska i ljetnja liga Crnogorskog saveza. Sljedeće nedelje, znači 2. februara, je treće kolo zimske lige i ujedno početak kvalifikacijnog ciklusa za svjetsko prvenstvo na kojem će naš savez i naš nacionalni tim nastupiti na Tajlandu negdje krajem novembra ove godine. Nadajući se da ćemo donijeti opet najbolji rezultat do sada u istoriji od 20 godina našeg saveza.